Sipa i u Hadžićima uhapsila predsjednika SBB-a Fahrudina Radončića po nalogu tužilaštva Bosne i Hercegovine. Pod sumnjom za ometanje rada pravosuđa uhapšeni u okviru akcije Lutka 2. U okviru iste akcije ranije su uhapšeni članovi SBB-a Bakir Daudbašić i Bilsena Šahman, također sumnjičeni za ometanje pravosuđa u procesu protiv Nasera Keljmendija na Kosovu. Sanja, prva reagovanja očekivano iz SBB-a tvrde da je riječ o političkoj montaži. U Savezu za bolju budućnost osuđuju zloupotrebu prava, kako kažu, od strane pojedinaca iz pravosudne mafije. Uvjereni su da je riječ o političkoj montaži koja za cilj ima destabilizaciju Bosne i Hercegovine. Pretreseno je i više lokacija, među kojima i zgrada dnevnog avaza. I dok se očekuje više informacija od pravosudnih institucija, u javnosti se već postavlja pitanje Radončićevog imuniteta s obzirom na to da je on delegat u Domu naroda Bosne i Hercegovine. Član Ustavno-pravne komisije Doma Dragutin Rodić istakao je da se imunitet odnosi samo na poslove u parlamentarnoj skupštini BiH. O vijesti koja je brzinom munje prostrujala u BiH javnosti iz nadležnih institucija SIP-a i BiH tužilaštva tek šture informacije, kažu radi zaštite istrage. Navedeni osumnjičeni je pod istragom i osumnjičeni je za krivično djelo ometanja rada pravosuđa. Uporedo sa lišenjem slobode, po naredbi Suda Bosne i Hercegovine, vrše se pretresi na nekoliko lokacija. Uz Avazov Toranj pretreseni su i Radončićev stan i vikendica. I dok je SIP-a isticala da predmet pretresa nije bio dnevni avaz, iz redakcije ovog lista ističu da su pripadnici SIP-a upali u njihove prostorije naoružani dugim cijevima. Riječ je, po našem mišljenju, o brutalnom pritisku na slobodu medija i pokušaju zastrašivanja s obzirom na to da su u redakciji dnevnog avaza, pored inspektora, upad izvršili i specijalci SIP-a naoružani dugim cijevima. Oštra osuda hapšenja stiže iz SBB-a. Smatraju da je privođenje Radončića krajnje neprimjerena demonstracija sile i nezabilježen pokušaj eliminacije političkih protivnika od strane, kako tvrde, porodično-kriminalnih klanova i odmetnutih centara moći. Savez za bolju budućnost iskoristit će sve demokratske instrumente i mehanizme političke borbe da razobliči podlu montažu i demaskira divljanje kriminalnih elemenata u pravosudnim i porodično-kriminalnim strukturama u Bosni i Hercegovini. Radončić je uhapšen u akciji Lutka 2 u okviru koje su nedavno uhapšeni i njegovi stranički saradnici Bakir Daudbašić i Bilsena Šahman, koji su u jednomjesečnom pritvoru. Osumnjičeni su za pritiske Nazru Sarić, svjedoka u procesu protiv Nasera Keljmendija na okolnosti ubistva sarajevskog kriminalca Ramiza Delalića Ćele. Zatražili su od svjedoknje da u svom svjedočenju na sudu Bosne i Hercegovine povodom predmeta protiv Nasera Keljmendija, zaštiti njihovog šefa Fahrudina Radončića. Odbrana je tvrdila da je zapravo Sarićeva ucjenjivala Daudbašića i Šahmanovu, jer je u ranijim izjavama isključila Radončića i Keljmendija kao izvršioce djela, dok je Radončić hapšenja ocijenio novim udarom onih koji mu pokušavaju imputirati slučaj Keljmendi. U sarajevskim kuloarima nedavno isplivalo ime i bivšeg šefa OBE, Almira Džuve, koji je navodno odigrao ulogu u posljednjim događajima u BiH, pokušavajući da provocira razbijanje koalicije SDA-SBB-a. Almir Džuvo je čovjek, jedan manipulator koji je prije mjesec dana Džuvo sa Azrom Sarić u dekanter vinariji sjedio i dogovarao hapšenje od gospodina Fahre Radončića Daudbašića. Dogovarao i uhapšen. Zanimljivo je da je Radončić uhapšen baš istog dana kada je SIP-a završila provjere za Daudbašića za ministarsku poziciju. Još zanimljiviji je njegov odgovor na nedavno pitanje. Misli li da će ga sudska ili tužilačka vlast uhapsiti? Zašto? Da biste nekog uhapsili, taj mora da uradi nešto loše. Pa da su oni imali dokaza, davno bi oni to završili. Nisam ja baš tako omiljen lik u pojedinim političko-porodičnim sudskim strukturama. Kako će se najnovija dešavanja odraziti na rovitu BiH političku scenu i tek uspostavljenu koaliciju SDA-SBB, tek će se vidjeti. Sasvim izvjesno da je i tekako zamršena mreža političko-pravosudno-kriminalnih i svakojakih drugih interesa u Federaciji BiH daleko od raspetljavanja.